posle borbi u repasažu i borbi za treće mesto, u 20 časova počinju finalne borbe. Pre toga će biti predstavljanje svih ekipa, pa molimo sve takmičare i ekipe da ostanu do kraja. Na strunjači A, pobjeda Branka Đukića. Sljedeći meč. Stefan Grba, Soko Sombor i Simo Jovišić, Soko Sombor. Thank you.
Strunjači A, pobjeda Marko Savić, Vitez Šabac. Sledi meč.